Poštovani rektori Univerziteta u Istočnom Sarajevu, gospodine Kuliću, poštovani vaša ekscelencijo, gospodine Kalabuhov, predsjednice Upravnog odbora Univerziteta, poštovani prorektori, dekani i prodekani fakulteta Univerziteta, uvaženi profesore Komadina, profesori i studenti Muzičke akademije, dame i gospodo, uvaženi gosti. Sa velikim zadovoljstvom vas pozdravljamo na početku 9. dana Vojina Komadine koji imamo čast organizovati ovdje na Muzičkoj akademiji Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Ova manifestacija predstavlja svečani spoj tradicije i inovacije umjetničkog izraza, kreativnosti i inspiracije. Dani Vojina Komadine su mnogo više od običnog akademskog događaja. Oni su proslava života i rada velikog kompozitora, čije djelo nastavlja da inspiriše mlade generacije muzičara i ljubitelja muzičke umjetnosti. U proteklim godinama ova manifestacija se razvila u važan kulturni događaj, okupljajući istaknute muzičare, profesore, studente i učenike iz regiona. Zahvaljujući entuzijazmu i posvećenosti svih učesnika, ovi dani su postali simbol saradnje i uzajamne razmjene iskustava. Zato želimo vam plodonosne i inspirativne dane koji su pred nama i neka muzika bude ta koja nas povezuje i obogaćuje naše živote. Dozvolite mi sada, poštovana publiko, da pozovem dekana Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu, profesora magistra Maju Žužu, da vas u ime organizacionog odbora pozdravi i poželi dobrodošlicu. Izvolite. Poštovane koleginice i kolege, dragi prijatelji muzike, velika mi je čast i zadovoljstvo da vas pozdravim na svečanom otvaranju 9. dana Vojina Komadine. Ova manifestacija koja nosi ime jednog od najznačajnijih kompozitora naših prostora već 9 godina okuplja stvaraoce, studente, ljubitelje muzike i stručnu javnost u duhu poštovanja prema muzičkoj umjetnosti i našem kulturnom nasleđu. Ovogodišnji dani Vojina Komadine imaju poseban značaj jer se prvi put održavaju u novoj zgradi Muzičke akademije, mjestu koje će, sigurna sam, postati novi centar muzičkog stvaralaštva i obrazovanja. Za nas je ovo značajan korak, naročito zato što se uskoro približavamo jubileju, 10. godišnjici održavanja ove manifestacije. Novi prostor nam omogućava da još bogatije i kreativnije doživimo muziku i radost zajedničkog muzičkog djelovanja. Vojin Komadina ostavio je neizbrisiv trag na našoj akademiji u životima mnogih generacija muzičara. Njegova muzika nas podsjeća na svu dubinu izraza, ljepotu zvuka i značaj stvaranja koje prevazilazi vrijeme. U ovom duhu želimo da i naši studenti, kao i svi učesnici manifestacije, osjete inspiraciju i snagu koju donosi muzika velikog kompozitora. Želim da se zahvalim svima koji su učestvovali u organizaciji ovogodišnjeg izdanja Dana Vojina Komadine, našim kolegama, studentima, umjetnicima i gostima, jer bez vašeg zalaganja ova manifestacija ne bi bila moguća. Neka nam predstojeći dani donesu mnogo lijepih umjetničkih iskustava, inspiracije i radosti zajedništva koje samo muzika može da stvori. Dobrodošli i uživajte u programu 9. dana Vojina Komadine. Hvala dekanici Žuža, a imamo posebnu čast da na ovogodišnjim danima Vojina Komadine pozdravimo i rektora Univerziteta u Istočnom Sarajevu, čija podrška, mudrost i briga o razvoju umjetničkih i naučnih potencijala daju snažan zamah našoj akademskoj zajednici. Pozivam rektora, profesora doktora Milana Kulića, da nam se obrati. Dobro večer svima. Vaša ekscelencijo, uvažena dekanice, predsjednice Upravnog odbora Univerziteta u Istočnom Sarajevu, prorektori, uvaženi profesori, drage kolege, prijatelji, dozvolite mi da vas pozdravim u ime Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Evo, po treći put ove godine okupila nas je Muzička akademija, ponovo u Sarajevu nas okuplja svaki dan, a krajem maja, početkom juna, proslavili smo zajedno manifestaciju Akordeon Art. Krajem septembra
bio je svjetski kup harmonike u organizaciji Muzičke akademije Univerziteta u Sarajevu. I ovo je treća manifestacija u ovoj godini, meni nekako posebno draga. Iz kog razloga? Zato što je posvećena prvom dekanu Muzičke akademije Univerziteta u Sarajevu, koji je udario prosto temelje ove kuće. Nadam se da sad može da vidi svoje bivše studente, sada kolege u zgradu Muzičke akademije, šta je učinila Muzička akademija. Za ovaj period je bio jako ponosan. Uvijek mi bude malo teško kad govorim o akademiku Vojinu Komadini, iz razloga što sam ja jedan obični mali čovjek, vjerojatno muzički nedovoljno obrazovan i edukovan, a da govorimo o takvoj veličini. Kompozitor Vojinu Komadinu koji je obilježio jednu epohu, sigurno jedan od najvećih kompozitora u drugoj polovini 20. vijeka na prostorima na bivše države Jugoslavije. Ono što hoću ovaj put ponovo da istaknem, a vjerojatno mi često i drugi zamjere zbog toga, da kažem koji je značaj u stvari Muzičke akademije, šta je to što je uradio akademik Komadina. Uvijek kažem da svi fakulteti našeg univerziteta zaista rade velike stvari i odlične stvari, ali ono što radi Muzička akademija to je mnogo veće, to je nešto što je trajuće, što traje. Radujem se da ćemo iduće godine jubilej, 10. manifestaciju posvećenu akademiku Komadini održati u novoj zgradi, odnosno koncertnoj dvorani našeg univerziteta i sve naravno manifestacije koje organizuje Muzička akademija. Želim zaista vam uspješan rad, studentima, profesorima, zaposlenim na Muzičkoj akademiji, mnogo sreće i naravno dobro zdravlje u nastupajućoj novoj godini. Srećno i na mnogaja i blagaja ljeta. Zahvaljujemo rektoru Kuliću, a sa posebnim zadovoljstvom najavljujemo obraćanje prijatelja naše akademije, čije prisustvo predstavlja potvrdu trajnog prijateljstva, podrške i međusobnog uvažavanja koje godinama gradimo kroz kulturu, umjetnost i obrazovanje. Njegova ekscelencija, ambasador Ruske federacije u Bosni i Hercegovini, gospodin Igor Kalabuhov. Meni je uvijek zadovoljstvo da budem tu, zato što kad sam ovdje, znate, ima takav osjećaj kad tu zvuči muzika kao da i stene imaju note i kad ulaziš čak u praznu zalu ti čuješ neku muziku. Zato što, znate, kažu tako da muzika to je možda jedino čovječko tvorenje koje napominje život. Ona muzika ima, ona se ražda, ona živi i ona umira nekad, da, tako, za razliku od arhitekture i svih ovih vidova umjetnosti koji su statični. Muzika je ona dinamična kao i čovječki život i recimo ovdje želim da spomenem i reći Friedricha Nietzsche koji je rekao da bez muzike čovječki život bi bio bez smisla. Muzika je ono što puni neki život. Naravno, neki ljudi su možda tehnokratični, oni drugačije to njihov odnos kod života, ali neki ljudi kao što su kompozitori, oni shvataju muziku u ovom dinamičnom, zvučnom dijelu, čak neki kompozitori to vide u boji, recimo, da, bili su i kompozitori takvi, neki su vide to u matematici. Recimo, za mene jedan od
recimo velikih muzičkih proizvoda, to je umjetnost fuge Baha. I kako vidimo u ovom muzičkom stvaralaštu vidi se algebra, geometrija života i kontrapunkti i sve to donosi neku ljepotu čovječkom životu. Naravno, ljudi različiti su, recimo ima videofili koji možda preferiraju kino, video. Ja sam od ovakvih koji sam audiofil, ja to više shvatam isto kao život i kao muziku i za mene je vrlo prijatno da budem ovdje danas, da slušam ovu muziku, a posebno meni je zadovoljstvo da mogu da uručim i nagrade koje imamo od Ministarstva kulture Ruske federacije. Meni je veliko zadovoljstvo da uručim ovu plaketu gospođi Žuži Maje Žuži. На русском языке, я mislim da vi ćete razumjeti, за большой вклад в развитие культуры, сохранение и популяризации культурного наследия России и русского языка за рубежом. Hvala. И госпожа Клаудия Стоянович-Кыркотич. Ovo je malo. Odlično. Evo, to je za mamu, uzmi. Super, da. Evo, tu, čekajte, Klaudija. Da. Hvala. Hvala vama i da uživamo u ovoj manifestaciji. Hvala. Najljepše hvala, uvažena ekscelencijo. Dame i gospodo, ja ću sada zamoliti uvaženog profesora Zorana Komadinu da nam se obrati i svečano otvori 9. dane Vojna Komadine. Izvolite. Zahvaljujem. Nisam se spremao za ovo, ali nije prvi put da izlazim nespreman. Tako da pozdravio bih vas sa rečenicom dragi prijatelji, uvažena ekscelencijo, uvaženi rektore, uvaženi gosti, ali meni je izuzetno drago u većini situacija kad sam ovdje, a ovo su posebne prigode, dakle osjećam i sreću, osjećam i zahvalnost. Ovo je 9. godina kako se organizuje ova manifestacija koja mislim da je svima i na dobrobit i na korist. Ona jeste i s jedne strane u spomen na Vojina Komadinu i na njegovo delo, ali i pruža priliku da se ne samo istraži ovo delo, da se mi upoznajemo sa muzikom, ne samo njegovom, da se upoznajemo sa muzikom, da radimo, da se razgovaramo, da istražujemo, da čujemo ono što nismo čuli ili da saznamo ono što nismo znali. Tako da je manifestacija, čini mi se, od većeg značaja nego što smo mi svesni realno. Verovatno će se to i pokazati, kako sam čuo, ovogodišnji skup naučni sa ovolikim brojem učesnika i sa ovoliko zemalja, dakle to interesovanje koje se pojavilo, pretpostavljam da je interesovanje koje se tu stvorilo da će doneti krajnje interesantne rezultate. Između ostalog, ne na ovom mjestu u Staroj sali, ali na ovoj manifestaciji čuli smo do sada i različite kompozicije koje su i meni lično značajne i neke su izvedene prvi put ili su bile kao premijere jer niko ih nije čuo, a da je bio prisutan. Od smrti majke Jugovića, koja se izvodila 50-ak godina nakon što je nastala, preko kompozicija koje su isplivale, odnosno bile sakrivene među papirima, pa smo imali prilike i prošle godine da čujemo neke kompozicije za trubu i gudače
mislim da je to dragoceno da se pojavi, da se čuje i mislim da ćemo spremati nešto i za godine koje su ispred nas. Večeras ćemo čuti nešto što je meni opet bio izazov i drago, jer sam otkrio u papirima, i to su bukvalno papiri, to su poluiscepani delovi notne partiture orkestarske na kojima je Vojin zapisivao skice određene, deluje neuredno i jeste polurazbacano i pojavile su se te dve kompozicije koje su meni poznate, ali u ovoj varijanti za koju nisu originalno pisane. Dakle, drago mi je i za ovu pesmu Antigone jer znam koliko je on bio vezan. Ponosan je bio na tu kompoziciju jer ju je napisao kao vrlo mlad, da li srednjoškolac ili početak studija, ali se vraćao njoj. Pamtim obeležavanje 30 godina umetničkog rada 1984. godine u Sarajevu, gde je on insistirao da se pesme Antigone pojave kao nešto što je označilo ono na što je on bio ponosan, što je računao da je stvaralaštvo. I ova druga pesma i igra koja je napisana za najstarijeg sina Srđana kad je učio da svira klavir dok je bio u nižoj muzičkoj školi, u varijanti koja nastaje opet 40-ak godina kasnije. To su neke od skica jer Vojin je, manje više, iako si mogao da ga zatekneš i da se odmara i da spava, ali radio ceo život. On je pisao, zapisivao, samo je pitanje šta je sve zagubljeno, izgubljeno, što od originalnih kompozicija, što od druge vrste radova. Želim da vam se zahvalim svima koji učestvujete u ovoj organizaciji, svima koji ste ovde prisutni i večeras, a i inače, i da proglasim otvorenim Dane Vojina Komadine. Zahvaljujem. A u okviru ovogodišnjih dana Vojina Komadine planiran je bogat programski sadržaj. 7. naučni skup savremeno i tradicionalno u muzičkom stvaralaštvu ima 28 prijavljenih radova iz Ruske federacije, Sjedinjenih Američkih Država, Norveške, Moldavije, Portugala, Španije, Hrvatske, Srbije i Bosne i Hercegovine, iz oblasti muzikologije i etnomuzikologije, muzičke pedagogije, muzičke teorije i muzičkog izvođaštva. 4. put u okviru naučnog skupa biće realizovana sesija studentskih radova, čime se mladim kolegama pruža mogućnost da predstave svoja postignuća. Ove godine na programu će biti 2 plenarna predavanja. Transformacije kompozitorskog pisma Vojina Komadine, magistra Snježane Đukić-Čamur, profesora sa Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu. Molim za jedan aplauz. I savremeno i tradicionalno u stvaralaštvu Borisa Čajkovskog, magistra Rada Radovića, takođe sa Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu. U okviru naučnog skupa biće održana promocija zbornika radova sa prošlogodišnjeg 6. naučnog skupa Savremeno i tradicionalno u muzičkom stvaralaštvu. Promocija knjige Muzički život u sjeveroistočnoj Bosni od 1878. do 1992. autora, profesora doktora Miradeta Zulića. Naučni skup Savremeno i tradicionalno u muzičkom stvaralaštvu i ove godine je kategorisan u drugu kategoriju naučnih skupova i klasifikovan kao naučni skup sa međunarodnim učešćem. Sa ponosom ističemo kontinuitet i kvalitet koji ova pozicija potvrđuje, ali se istovremeno nadamo da će naredne godine rang skupa biti još bolji, u skladu sa rastućim interesovanjem i naučnim dometima koje postižemo. Vjerujemo da će i u buduće ovaj skup okupljati značajan broj naučnih i stručnih radnika, a ovom prilikom upućujemo iskrenu zahvalnost učesnicima prvih 6 održanih skupova, članovima naučnih odbora, autorima, recenzentima i pasivnim učesnicima koji su nesebičnom podrškom doprinijeli realizaciji i uspjehu ovog događaja. U umjetničkom segmentu programa možemo najaviti i 3 događaja. Koncert dijela Vojina Komadine, koncert učenika Srednje muzičke škole u Istočnom Sarajevu i studenata Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu i koncert profesora Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu sa gostima.
Svi koncertni sadržaji, plenarna predavanja i promocije će se odvijati u Kamenoj sali Muzičke akademije Univerziteta u Istočnom Sarajevu, dok će se sesije naučnog skupa odvijati u kabinetu broj 3 Muzičke akademije. Detaljan raspored dešavanja možete vidjeti i na zvaničnom sajtu manifestacije Dani Vojina Komadine. A iskoristit ćemo ovu priliku i da se zahvalimo sponzorima ovogodišnje manifestacije, a to su Ministarstvo prosvjete i kulture u Vladi Republike Srpske, zatim grad Istočno Sarajevo, opština Istočno Novo Sarajevo, opština Istočna Ilidža i Centar za kulturu i informisanje Istočna Ilidža. Poštovana publiko, zahvaljujemo vam što ste svojim prisustvom uveličali svečano otvaranje 9. dana Vojina Komadine. Pred nama su dani posvećeni umjetnosti, tradiciji i novim stvaralačkim horizontima. Neka svaki koncert, razgovor i susret u okviru manifestacije bude podsticaj, inspiracija i radost. U nastavku večerašnjeg programa poslušajte koncert dijela Vojina Komadine i još jednom uživajte u umjetnosti i stvaralaštva ovog značajnog kompozitora. Kroz koncertni dio večeri vodit će vas profesor magistar Zoran Komadina, a izvođači su Slađana Kovač, flauta i Bartolomej Stanković, klavir. Hvala još jednom i prijatno večer. Dobro večer, nepripremljeno, ali ću samo još malo se pojaviti ovde. Zahvaljujem se i Bartolomeju, Slađani. Divno je bilo čuti ovu kompoziciju i vjerovatno je ovo materijal za razmatranje za rad dalje. Ovo se razlikuje znatno od klavirske verzije, pogotovo pesma. Dakle, prepoznaje se Komadina koji je tu ubacio elemente koji ne postoje u originalu, nije ovo puka prerada i negde jeste izvesno da je nastalo ipak par decenija kasnije, dakle, prepoznatljivi elementi u klavirskoj deonici. Ja sam zaista srećan što smo ovo čuli u ovom lepom izvođenju
Sada će biti kompozicija Mikrosonate za klavir, tuzlanski period. Kompozicija je napisana one godine kada sam ja rođen, dakle, koliko se sećam, završena je malo pre mog rođenja, dakle, tad je nisam čuo, ali verovatno sam je upio dok je nastajala, tako da sam posebno vezan za nju i to možda otkriva neke delove moje ličnosti, čućete nastaviti.
Zahvaljujem se Bartolomeju, bilo je u najmanju ruku interesantno i čuti i ovo je interesantno da je razlika 66. kompozicija koju ćete sad čuti je nastala 12 godina ranije, možda 13. Koliko se stvari mijenjaju, ovdje je potraga za zvukom, istraživanje, uticaj onoga što je čuo u međuvremenu. 60. su godine i neka vrsta otvorenosti, susret sa muzičkim bijenalem u Zagrebu, sa drugačijim stvaranjem. Mogli ste čuti i dodekafone serije, mogli ste čuti istraživanje zvuka preko žica, preko preparacije određene klavira, ali najbolje ako je zaključak da u ruke Mandušića Vuka svaka puška, kako kolege Bartolomeja, tako i autora, bude ubojita. Dakle, muzika se prepoznaje ako umete da je stvarate, čime god je stvarate i na koji god način se izvodi. A u nastavku pesma Antigone, sa zadovoljstvom ćemo čuti premijeru za sve nas.
ko ne poznaje delo, delo je da je originalno pisano zaista za flautu i klavir, iako jeste original, postoji prerada, materijal jeste taj, ali koncepcija je napravljena tako da deluje sasvim originalno. Ovde smo čuli isto tako pokušaj zaobilaženja oslonca na tonalitet, pentatonsko kretanje, potpuno drugačije skretanje od uobičajenog zvuka u odnosu na prethodnu kompoziciju. I za kraj ostaje Folk Sonorix, kompozicija iz 1985. Vidio sam da je u programu napisana 95. Dakle, 40 godina je prošlo kako je napisana. Nastala kao neka ideja, nije konkretna porudžbina, ali nakon poznanstva i druženja sa pijanistom Fernandom Lairesom, Meksikanac, vrlo veseo i odličan pijanista, pamtim ga jer je boravio je, imao je turneju po Jugoslaviji, bio je u Sarajevu i na večeri i tako dalje, lepo su se družili i zbog tih i takvih interpretacija Vojin je odlučio da napiše za njega i on jeste to izvodio i to jeste folklor naravno u pitanju, ali nešto drugačija slika u odnosu na onu kako smo često mogli da čujemo sa Vojinove strane, drugačiji su slojevi u odnosu na njemo glamočko i tako dalje, postoji drugačiji senzibilitet, ali to jeste Vojin iz tog perioda. I neću više izlaziti, hvala vam.
znate, mi Rusi ne možemo žiti bez anegdota. I jedan od mojih najvoljenih muzičkih anegdota je takav. Znači, muzička akademija. Za ispit moraš stvoriti neku simfoniju. I jedan student kaže drugom, šta da radim? Ne znam šta da radim. Ne znam. Pa to kaže, pa uzmi zadnji opus našeg profesora i prepiši od početka do kraja. Kaže, probavao sam. I šta? 5. simfonija Beethovena. Ovdje. Evo, mi smo čuli ovdje originalnu muziku, znate. I po mom mišljenju, nisam ja, naravno, profesionalni kritičar muzički, samo konzumator muzike, ali po meni, kada ja slušam muziku, znate, za mene je jedna formula koju je Miles Davis rekao. Znači, ti moraš svirati notu kada je ona egzistencijalno neophodna. Ako ona tu ne leži, znači ne moraš svirati. Ovdje što smo ja čuo sad, to je upravo ona stvar. Svaka nota na svom mjestu, čak i kada su bili virtuozni pasaži od gospodina Bartolomeja i gospođe Pađani, da? Mi smo čuli svaku notu tako kako ona leži i to je, recimo, odraz muzike koja u sebi sadrži i neki reminiscencije od 19. stoljeća, 20. stoljeća, svi perturbacije našeg vremena i vrlo sam zahvalan, ja sam dobio veliko personalno zadovoljstvo i želim da vas zahvalim za ovako izvođenje i za ovu radost koju ste vi dostavili večeras.